Pravo na podsticaje mogu ostvariti nosioci komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, preduzetnici i privredna društva. Sredstva su ove godine raspoređena u 12 mera regresiranja nabavke različite poljoprivredne opreme i mehanizacije. Za nabavku opreme za zaštitu biljaka, opreme za plasteničku proizvodnju, za pčelarstvo, za sakupljanje stočne hrane, za osnovnu i dopunsku obradu zemljišta, motokultivatori, freze i razne vrste priključaka, odnosno sitne mehanizacije, gde smo našli za meru da to budu ona oprema i mehanizacija koja je najpotrebnija našim poljoprivrednicima. Za ove namene planirano je 15,7 miliona dinara, to je više nego polovina ukupnog budžeta. Podsticajna sredstva u iznosu od 30 do 300.000 dinara su bespovratna i dodeljuju se u maksimalnom iznosu od 60 do 65% iznosa investicije. Svake godine za ovaj vid subvencija u Prijepolju konkuriše oko 250 poljoprivrednih proizvođača. Ta mera i tekako ima mesta i prostora jer ljudi se još uvijek najviše bave tom voćarskom, povrtarskom i stočarskom proizvodnjom. Otprilike obuhvaćeni su svi oni poljoprivredni proizvođači koji se bave tom vrstom proizvodnje. Da napomenem, samo u okviru jedne mere može da se konkuriše za dve vrste investicija. Znači, ukoliko nabavlja plastenik, može i da vrši nabavku sistema za zalivanje u okviru plastenika i tako. Istina, veliki broj ljudi je već nabavio tu sitnu opremu i mehanizaciju. Naravno, ovakve vrste mera imat će i kod Ministarstva poljoprivrede, ali to se radi o krupnim projektima, mi smo tu negde da to brže se realizuje, da se ljudima izađe što pre u susret. Rok za podnošenje zahteva za dodelu sredstava uz prateću dokumentaciju je 21. august. Namerno smo produžili rok taj zato što postoji bojazan da ljudi ne mogu usled ovog e-agrara da prikupne tu potrebnu dokumentaciju. Svu potrebnu i neophodnu pomoć mogu potražiti u odseku za poljoprivredu opštine Prijepolje gdje ćemo izaći u susret za pripremu te dokumentacije. Znači, ovo je jedna mera koja je konstantna, istina, menjamo neke vrste opreme u skladu sa potrebama poljoprivrednih proizvođača. U narednom periodu poljoprivrednici mogu očekivati podršku u još 4 oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja kroz pozive za nabavku priplodnog materijala, veštačko osemenjavanje, ekonomsko osnaživanje žena na selu i razvoj seoskog turizma.